domaćine. Slobodan Karistić ispred Republičkog zavoda za statistiku. Došli smo da odradimo popis poljoprivrede koji je u toku. Upoznati se sa tim. Ovako je, rano jutro su u domaćinstvu porodice Radiše Markovića u Dobrači dočekan popisivač. Pred njima obiman posao, treba popuniti upitnik sa tačnim podacima o površini korišćene zemlje, broju stoke, stanju mehanizacije, da li koriste navodnjavanje, čime su đubrili oranice. To su samo neka od pitanja iz upitnika na koje će odgovoriti nosioci poljoprivrednih domaćinstava u kragujevačkim selima, a odgovori su službena tajna. Pred popisivačima je obiman posao. Ima dosta da se obilazi domaćinstava, ljudi nisu upoznati sa detaljima upitnika, ali smo tu mi da im to razjasnimo, objasnimo i da uradimo popis onako kako je zahteva od nas Republički statistički zavod. Domaćin Radiša Marković rado je primio popisivača u svoje domaćinstvo. I treba da se zna pravo stanje, pogotovo seljak možda treba da prikaže tačno onako stanje, da se trude ljudi da to prikažu što preciznije i tačnije, da ipak se zna u ovoj zemlji šta imamo i da to bude olakšavajući posao možda za naše rukovodioce i tako. Vrlo je važno da poljoprivrednici daju tačne podatke koji će isključivo biti korišćeni u statističke svrhe. Podaci koje oni daju, službena je tajna, neće biti zloupotrebljeni, nema nikakve veze sa oporezivanjem, sa nekim drugim taksama. Najbitnije je znači, da dobijemo što realniju sliku stanja u poljoprivredi, jer od toga će zavisiti kvalitetnije s jedne strane formiranje, osmišljavanje agrarne politike na lokalnom i nacionalnom nivou, ali mnogo bitnije od toga je da na osnovu stanja u poljoprivredi mi ćemo moći da konkurišemo za sredstva iz evropskih fondova, a najbitnije od svega da prema tom stanju jednog dana ćemo dobiti i subvencije i kvote iz Evropske unije. Inače, put kragujevačkih sela jutros je krenulo 73 popisivača, a prema procenama biće popisano oko 7000 domaćinstava.